Na jutre bude uglavnim slunečno i cepljejše, zos slabu pohmarenostu na juhu i juhovostoku Žemi. Raša temperatura bude od 12 pod 19, za najviša dnjova od 29 po 32 stupnji. Na sobotu bude slunečno i išče cepljejše, z njovu temperaturu po 33 stupnji. I na njezelju bude ceplo i uglavnim slunečno. Po poladnju na vostoku i juhu Žemi možljivi lokalni zapori. I do tog tižnja bude prevažno slunečno i goruco, za popoladnjovu pohmarenostu.